Konzervirani polopileći proizvodi su spoj prefinjenog okusa, pažljivo biranih sastojaka, originalne recepture u jedinstvenoj i prepoznatljivoj ambalaži. Pileći narezak, pileći ragu i kokošja pašteta, neka upotpune vašu trpezu. Polo, zalogaj koji se pamti. U centralnoj informativnoj emisiji Crno i bijelo večeras donosimo. U toku vanredna sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona. Čeka se odluka o smjeni kantonalne vlade. Počela isplata civilnih invalidnina. Bojanu Banoviću iz Tuzle određen jednomjesečni pritvor. Svjetski dan borbe protiv glaukoma obilježen u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Herceg, velika prodajna akcija. Više informacija na 035 646 444. Dobro vam večer, cijenjeni gledatelji. Još uvijek je u toku sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona. Šta se to promijenilo od našeg posljednjeg izvještavanja u 16 sati, reći će nam kolega Ramo Abidović. Ramo, imaš li neke nove informacije? Dobro večer, Selma, tebi i lijep pozdrav svim našim gledateljima. Evo moram da kažem da se baš nije puno toga promijenilo od našeg posljednjeg javljanja u 16 sati. Znači, poslanici još uvijek raspravljaju o inicijativama za smjenu vlade Tuzlanskog kantona kao i smjenu predsjedavajućeg Skupštine Tuzlanskog kantona te izmjeni pravilnika Skupštine Tuzlanskog kantona. Sa nama u društvu je predsjednik kluba poslanika Socijaldemokratske partije Dževad Hadžić, koji će nam malo više reći vezano za svu problematiku na ovoj skupštini. Evo, gospodine Hadžiću, pokrenuta inicijativa za smjenu vlade Tuzlanskog kantona, pokrenuto pitanje vitalnog nacionalnog interesa. Šta znači to za Tuzlanski kanton? Da li to znači da će vlada sada raditi u tehničkom mandatu i koje su ovlasti vlade nakon svega ovoga? Znači, još uvijek smo na prvoj tački u kojoj se govori o smjeni vlade Tuzlanskog kantona, delegirano, odnosno Ustavom omogućava da se uloži pitanje vitalnog nacionalnog interesa i to je urađeno u skladu sa Ustavom i Poslovnikom. I sad sljedeći postupak koji će, ja vjerujem, vrlo brzo biti na sjednici je da se glasa po klubu naroda, s obzirom da je očekiva da neće dobiti većinu u dva od tri kluba. U tom slučaju, znači, cijeli postupak se prosljeđuje Ustavnom sudu. A ovo o čemu vi govorite, kada je pitanje vlada, znači ne postoji mogućnost rada vlade u tehničkom mandatu, jer ovdje odluka nije potvrđena sve dotle dok ne da potvrdu Ustavni sud, što znači da nije ni smijenjena vlada dok Ustavni sud ne presudi da je to tako. S tim da je ovdje jako bitno, i to sam govorio na sjednici Skupštine, znači ne radi se o izglasanju nepovjerenja, nego se radi o smjeni vlade. A da biste smijenili vladu, znači potrebno je da oni koji to pokreću dokažu i znači ustvrde i dokažu da vlada ne radi u skladu sa Ustavom i zakonima Tuzlanskog kantona. Evo, gospodine Hadžiću, imamo još jedno pitanje za vas vezano za pitanje vitalnog nacionalnog interesa, odnosno da li SDP na ovaj način pokušava kupiti vrijeme, bilo je optužbi od strane poslanika, da se na ovaj način pokušava kupiti vrijeme i da se samo odgodi smjena vlade za neki naredni put? Pa dobro, znači bilo je tih optužbi, bilo je optužbi u smislu da ovo radimo na način, na identičan način kako se to radi na nivou federacije. S tim da, znači, ne radi se ni o kupovanju vremena, niti se radi o postupku koji je identičan na nivou federacije iz prostog razloga što se gore radi o izglasavanju nepovjerenja, ovdje se radi o smjeni. Pitanje vitalnog nacionalnog interesa su uložio klub Hrvata, potpuno legitimno i legalno. Naravno, dva poslanika su uložile ujedno i članovi kluba SDP-a i mi dajemo punu podršku njima kao našim kolegama iz prostog razloga što smatramo da ovakav način smjene vlade nije ustavan, jer ono što je argumentovano ovdje, odnosno što je obrazloženo kao zahtjev za smjenu, ne može nam dati dovoljno dokaza da je vlada radila neustavno protiv zakona. Mi možemo, ova sjednica može trajati 3 dana, jedni drugi ubjeđivati, ali jedini mjerodavan koji će presuditi po toj inicijativi, odnosno ovom neustavnom radu vlade, je Ustavni sud i zbog toga mi smatramo da je to ispravan put. Također, znači, mi smo
u diskusiji ja sam iznio znači da mi smatramo da su iskustva recimo Sarajevskog kantona kod kojeg je formirana vlada na način, odnosno formirana većina na način kako se to ovdje radi, da po znacima navoda kupovinom određenih poslanika iz određenih klubova se pokušava formirati većina, nije dobar put, jer to je pokazalo iskustvo Sarajevskog kantona i danas imamo situaciju da gore praktično ta vlada formirana na taj način ne funkcioniše i da su svi budžetski korisnici koji crpe prava, znači oni iz budžeta, dovedeni u jednu kriznu situaciju. Mi se nadamo da ova skupština neće trajati 3 dana, kako ste već rekli. Vama hvala za gostovanje. Naš drugi gost danas je čovjek koji je novi, da kažemo, u novoj parlamentarnoj većini sa Strankom demokratske akcije, dr. Mirsa Selimović, predsjednik kluba poslanika Bosansko-Hercegovačke patriotske stranke. Evo, gospodine Selimoviću, čuli smo izlaganje gospodina Hadžića. Pitanje za vas, koliko može potrajati ova odluka Ustavnog suda i šta ćemo sa Tuzlanskog kantona, s obzirom da nemamo ni usvojen budžet, da li će trpiti budžetski korisnici i sindikati? Pa vidite, cjelokupna današnja rasprava u Skupštini Tuzlanskog kantona je na takav način koncipirana da možemo to završiti ovog momenta ili možemo to završiti za 3 dana. Znači, problemi su nastali onog momenta kada je formirana nova parlamentarna većina u Skupštini Tuzlanskog kantona, dakle od prethodne sjednice, a ovog momenta mi, dakle, tu parlamentarnu većinu već imamo i demokratsko pravo nove parlamentarne većine je da postavi vladu koja će funkcionisati pod, naravno, nadležnošću te nove parlamentarne većine. Aktuelna vlada koja funkcioniše i dalje, dakle, još nije izglasana, nije još izglasano smjena ili nepovjerenje toj vladi, pokušava raznim diskusijama od strane ministara, od strane poslanika iz različitih političkih stranaka koje, dakle, participiraju u aktuelnoj većini, odnosno većini koja je ostala iz prethodnog perioda, pokušavaju dobiti na vremenu. Ako realno gledamo stanje, dakle, svi znamo da pokretanje nacionalnog interesa od strane kluba Hrvata je vezano za dnevni red današnji. Znači, dnevni red je smjena, odnosno izglasavanje nepovjerenja vladi, smjena predsjednika ili podpredsjednika Skupštine i usvajanje, odnosno izmjena poslovnika Skupštine. Te tačke nisu, dakle, mjerodavan faktor za pokretanje nacionalnog interesa iz reda hrvatskog naroda. To bi bile, znači, tačke koje bi trebale da ugrožavaju opći nacionalni interes hrvatskog naroda na području Tuzlanskog kantona. Kolega iz HDZ-a, Mijo Krešić, je izašao javno za govornicu i rekao da on kao politički subjekt koji je najveći broj glasova hrvatski dobio na području Tuzlanskog kantona smatra da nije ugrožen opći nacionalni interes iz HDZ-a. Međutim, ustavno pravo je, dakle, ljudi koji imaju 2/3 u klubu jednog naroda da mogu pokrenuti to pitanje i to je sad samo prolongacija vremena i problem za ovaj kanton. Dakle, problem zato što ćemo ući jedan sad period jedne blokade gdje ne mogu funkcionisati institucije, gdje će se morati vjerovatno pokrenuti ponovna, dakle, izmjena oko korištenja budžeta, dakle, ono privremeno finansiranje, gdje nikakvi projekti i nikakve, dakle, aktivnosti neće moći biti sprovođene na području Tuzlanskog kantona dok se ne dobije odgovor Ustavnog suda, a svi znamo da Ustavni sud nije u kompletnom sastavu i kad će sad i ta procedura biti ispoštovana, odnosno sprovedena, opet ne zavisi od nas nego od nekih nadležnih institucija gore na federalnom nivou. Evo, Selma, kao što vidiš, vruće je u skupštinskim klupama. Mi dalje se vraćamo i nastavljamo izvještavati sa vanredne sjednice Skupštine Tuzlanskog kantona. Kako će i kada će se završiti ova skupština? Vjerujte, ni vladajućoj strukturi, a ni onima koji žele smijeniti postojeću vladu nije jasno, odnosno nije definisano. Hvala, kolega Ramo. Cijenjeni gledatelji, bio je ovo Ramo Abidović uživo iz skupštinskih klupa. Vi ostanite uz program televizije Slonexta jer ćemo o vanrednoj sjednici Skupštine Tuzlanskog kantona govoriti i u 23 sata u emisiji Ekstra Info. Danas je počela isplata februarskih civilnih invalidnina, tuđanjaga i pomoć u Federaciji Bosne i Hercegovine za februar 2013. godine, kao i isplata invalidnina za civilne žrtve rata za 7 kantona u Federaciji, među kojima je Tuzlanski kanton. Sredstva za isplatu neratnih invalidnina su osigurana u Federalnom ministarstvu financija u ukupnom iznosu od oko 11 miliona konvertibilnih maraka.
Senajid Suljkanović je 10. marta 2005. godine u popodnevnim satima ubijen na svirep način na svom radnom mjestu u Tuzli i to zbog neke manje količine novca. Iza njega je ostala porodica, a za osumnjičenim se godinama tragalo. 33-godišnji Bojan Banović iz Tuzle osumnjičen je za ubistvo Senajda Suljkanovića, radnika na benzinskoj pumpi Holdina u tuzlanskom naselju Solana. Banović je već poznat organima policije i ovih godina nalazio se na služenju kazne u kazneno-popravnom zavodu Zenica radi počinjenih krivičnih djela iz oblasti imovinskih delikata, a privođen je i zbog proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga. Na prijedlog tužioca kantonalnog tužilaštva, sudija je odredio jednomjesečni pritvor za ovog tuzlaka. Banović je identificiran krajem februara ove godine, a do informacija o identitetu osumnjičenog se došlo nakon mnogih provedenih istražnih radnji i uz pomoć informacija koji su dali građani i svjedoci. Ono što je važno napomenuti da je nakon identificiranja ove osobe urađena DNK analiza iz nespornih uzoraka krvi od osumnjičene osobe koji su se podudarali sa spornim tragovima koji su pronađeni tokom same istrage. Naime, osumnjičeni je prilikom bijega izgubio kapu u kojoj su bile vlasi kose, a trag je bila i novčanica kojom je prema prikupljenim informacijama platio autobus kojim je bježao, a na kojoj je bilo tragova krvi i pljuvačke. Od dana Senajdovog ubistva pa do februara ove godine urađene su mnoge radnje od strane ovlaštenih osoba kako bi se došlo do mogućeg izvršitelja. Pored tih radnji, saslušan je veliki broj svjedoka, izvršena su prepoznavanja od strane osoba koja su vidjela počinioca ovog krivičnog djela. Podsjećamo, Banović je prema optužnici u radnika pumpe Senajda Suljkanovića ispalio dva hica iz pištolja u predjelu grudnog koša i vrata, a nakon što je Suljkanović pao u njega ispalio je još jedan hitac u predjelu glave i usmrtio ga. Poslije počinjenog ubistva, kako se navodi, uzeo je Senajdovu radnu torbicu u kojoj je bilo nešto više od 200 konvertibilnih maraka gotovine i udaljio se. Nakon toga je prilikom bijega koristio javni prevoz plativši vozaču gradskog autobusa kartu ukradenom novčanicom. Posljednji rezultati prepoznavanja osobe koja se sumnjiči za ovo krivično djelo dali su pozitivan rezultat. I pored toga Banović negira krivicu. U narednom periodu će biti izvršene i druge potrebne istražne radnje. Koliko često razmišljate o tome da li imate povišen očni pritisak? Iako možda i zvuči bezazleno, to sigurno nije nešto što treba tako ishvatiti. Ovaj pritisak vrlo lako može dovesti i do sljepila. Zbog toga je u okviru aktivnosti obilježavanja Svjetske sedmice u borbi protiv glaukoma za sve građane koji su željeli u Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla izvršeno besplatno mjerenje očnog pritiska i pregled. Glaukom ili narodski rečeno povišen očni pritisak je drugi najčešći uzročnik sljepoće u svijetu. Procjenjuje se da je više od 4,5 miliona ljudi oslijepilo na oba oka zbog glaukoma i da će taj broj porasti na 11 miliona do 2020. godine. Ono što najviše zabrinjava je činjenica da većina osoba nije ni svjesna da boluje od ove bolesti. Simptoma uglavnom nema, pa se ta bolest naziva i tihi ubica vida. Pacijenti obično u prvim fazama bolesti nemaju ispad niti u vidnoj oštrini, niti u nekim drugim simptomima tipa glavobolje ili nečega što bi ih natjeralo na to da se jave svome očnom doktoru. Tako da bolest napreduje, a da pacijent nije ni svjestan. Čak 50% oboljelih osoba u razvijenim zemljama nisu ni svjesni da imaju glaukom, odnosno ne žele prihvatiti činjenicu da su bolesni. Danas se, zahvaljujući napretku tehnologije, ova bolest može pravovremeno dijagnosticirati i uspješno liječiti. Pravovremenim prepoznavanjem bolesti i ispravnim liječenjem sprečava se trajni gubitak vida. Zbog toga je potrebno da se pacijenti što ranije obrate svojim oftalmolozima, barem godišnje. Jednom svi treba da obave oftalmološki pregled s ciljem rane detekcije bolesti. Ukoliko se u ranim fazama bolesti nađu povišene vrijednosti pritiska, ne mora se odmah pacijent proglasiti da ima glaukomsku bolest.
Glaukom se dijagnosticira ukoliko je povišena vrijednost očnog pritiska, oštećenje vidnog živca i propadanje vidnog polja. Ova bolest ne uzrokuje nikakvu bol, niti neke druge probleme, pa se na bolest počinje sumnjati tek kada se počne gubiti vid. Uzimajući u obzir činjenicu da je sljepoća veliki problem u čitavom svijetu, pa tako i kod nas, u Univerzitetskom kliničkom centru u Tuzli se svake godine organizuju besplatni pregledi za građane. Ove godine pomoć su im pružili studenti medicinskog fakulteta završnih godina studija. Više vijesti pogledajte na portalu rtvslon.ba. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslon.ba. Bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo. Hvala vam za pažnju i do gledanja.